Na osnovu pravilnika o kriterijumima i postupku dodele sredstava udruženjima za realizovanje programa od javnog interesa i odluke o budžetu opštine Paraćin za 2014. godinu, raspisan je opštinski javni konkurs za finansiranje programa od javnog interesa u ukupnom iznosu od 350.000 dinara. Pravo da konkurišu imaju udruženja koje imaju registrovano sedište na teritoriji opštine Paraćin, kojima će se budžetska sredstva opredeljivati za realizaciju programa iz oblasti boračko-invalidske zaštite u iznosu od 100.000 dinara, zaštite lica sa invaliditetom u iznosu od 50.000, zaštite životinja u iznosu od 100.000 i društvene brige o deci i mladima, kao i za humanitarne i druge programe u kojima udruženje isključivo i neposredno slede javne potrebe u iznosu od 100.000 dinara. Jedan od važnijih uslova iz ovog konkursa je da se program mora realizovati do 31. decembra ove godine. Rok za podnošenje dokumentacije propisane konkursom je 21. jul.